Dragi trkači, ja, Renault Koleos, catcher car ovogodišnje utrke Wings for Life, vas čekam na startu utrke u Zadru. Svima vama koji ćete hrabro krenuti sa starta, pridružit ću se nakon pola sata kako bismo zajedno ispunili našu strastvenu misiju. Pojavit ću se u ulozi pokretne ciljne linije i pritom vas loviti slikovitom dalmatinskom obalom. Isprva polako, a zatim sve brže. Jedva čekam saznati tko će me najdulje izbjegavati. Pridruži mi se i ti i postani dio strastvene ekipe sa strastvenim ciljem koja će za svaki pretrčani kilometar donirati sredstva zakladi Wings for Life. Jesi li spreman na izazov? Vidimo se na putu, ili bolje rečeno, na cilju.